Izraelci i Palestinci nastavit će direktne mirovne pregovore u Vašingtonu početkom septembra, saopštila je danas američka državna sekretarka Hillary Clinton. Pregovori će početi sastankom sa liderima dve strane u Beloj kući. Državna sekretarka najavila je nastavak pregovora u State Departmentu u prisustvu specijalnog izaslanika za Bliski istok Georgea Mitchella. U ime vlade Sjedinjenih Država pozvala sam izraelskog premijera Netanjahua i predsjednika palestinske uprave Abasa da se sastanu 2. septembra u Vašingtonu i obnove direktne pregovore kako bi se rešila sva pitanja u pogledu konačnog statusa, što verujemo može da bude završeno za godinu dana. Predsjednik Obama pozvao je i egipatskog predsjednika Mubaraka i jordanskog kralja Abdulu da prisustvuju pregovorima, imajući u vidu njihovu ključnu ulogu u mirovnim naporima. Clinton je istakla da sve strane treba da preduzmu mjere na unapređenju, a ne ometanju mirovnih pregovora. Bilo je poteškoća u prošlosti, bit će ih i u budućnosti. Nema sumnje da ćemo se suočiti sa još prepreka. Današnji napredak u bliskoistočnom mirovnom procesu, kako se ocjenjuje, predstavlja mali ali značajan korak ka smirivanju tenzija na Bliskom istoku. Krajnji cilj je uspostavljanje održive, demokratske i nezavisne države Palestine. Najbolji ishod je dve države koje koegzistiraju u miru i bezbednosti. To se jedino može postići direktnim pregovorima. Sveobuhvatni mir na Bliskom istoku je u interesu Izraelaca i Palestinaca i svih naroda u regionu. Također je u interesu nacionalne bezbednosti Sjedinjenih Država. Zato ćemo nastaviti da uložimo napore u ostvarenje tog cilja strpljivo i odlučno. Izrael je pozdravio američki poziv za pokretanje direktnih pregovora bez preduslova. Prime Minister Netanyahu has been calling to start such talks for a year and a half now. Premijer Netanjahu traži početak tih pregovora već godinu i po, tako da pozdravljamo ostvarenje tog cilja. Nemamo nikakvih iluzija, pregovori će biti teški, ali je mirovni sporazum moguć. Sporazum koji štiti izraelske ključne interese i uspostavlja mir između Izraelaca i Palestinaca. Glavni palestinski pregovarač nije želio direktno da komentariše poziv američke administracije, najavljujući da će se palestinski lideri sastati kako bi razmotrili svoj odgovor. On je međutim istakao da su razgovori dobrodošli. Nadam se da će Amerikanci, Evropljani, Rusi i Ujedinjene nacije, odnosno članovi kvarteta, naterati izraelsku vladu da u potpunosti zaustavi izgradnju naselja. Vreme je da se sa reči i saopštenja kvarteta pređe na dela. Želimo da se za godinu dana okončaju pregovori o svim ključnim pitanjima, Jerusalimu, granicama, naseljima, izbjeglicama, puštanju zatvorenika. Hamas, koji upravlja palestinskom teritorijom u pojasu Gaze, saopštio je da neće priznati pregovore. Pokret Hamas odbacuje poziv američke administracije da se nastave palestinsko-izraelski pregovori i stoga neće priznati nijedan ishod. Također smatramo da je reč o novoj smicalici. Sećamo se iskustva iz Anapolisa, gde nam je obećana država za godinu dana. Prošle su godine i sada smo opet na nuli. Američki izaslanik za Bliski istok prethodno je u Vašingtonu kazao da Hamas neće imati ulogu u pregovorima. Predviđeno je da predsjednik Obama 1. septembra odvojeno razgovara sa četvoricom pozvanih lidera, nakon čega će biti priređena večer na koju je u ime bliskoistočnog kvarteta pozvani bivši britanski premijer Tony Blair. Sekretarka Clinton će narednog dana biti domaćin prve pregovaračke sesije Izraela i Palestinaca.